najčešće bilo i više nego, možemo reći, tužno u popularnom reality programu Zadruga, jer porodice su se javljale, a jedna porodica je zaista izazvala najveću pažnju. U pitanju su Dragojevići. Oni su se javili i čestitali su Dejanu novogodišnje praznike. Biljana, otac Goran, David i njegovo društvo su čestitali Dejanu novogodišnje praznike, a ovo je Dejana dovelo do suza. Biljana je poručila da mu želi sve najljepše i slala je srcad, dok je i David također uručio svom bratu čestitke i pozdravio nekoliko zadrugara, ali niko nije pozdravio Dalilu i Dejanu je bilo to i čudno što tata Goran nije pozdravio Dalilu, sa kojom je bio u odličnim odnosima, dok nije uradila to što je uradila. Ovo je izazvalo kolaps u popularnom reality programu Zadruga. Dejana dovelo do suza jer je vidio svoju porodicu nakon dužeg vremenskog perioda i možemo i vidjeti na njegovom licu da se kaje zbog mnogih stvari. Ukoliko se oni pojave u Zadruzi, da li će doći do ih istorijskog pomirenja, saznaćemo večeras.